Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ovog leta i jeseni u potpunosti će se rekonstruisati put Stara Pazova-Golubinci. Sve je deo šire rekonstrukcije ukupnog regionalnog pravca kroz Srem između Rume i Starih Banovaca. Ranijih godina je na ovom pravcu urađen put kroz Staru Pazovu i njegova potpuna rekonstrukcija između Stare Pazove i Starih Banovaca, na kome se ovih dana stavlja završni debeli sloj asfalta. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović kaže da se neće čekati da se završi nadvožnjak na pružnom prelazu ka Golubincima, već će se put raditi paralelno jer je u ovim trenucima on gotovo rasterećen od saobraćaja. Predsednik je najavio da će radove uskoro biti zajedno sa resornim ministrom Tomislavom Momirovićem. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je Beograd obavešten i da prati dešavanja u Bosni i Hercegovini uz poruku da Srbija ne može da ostavi Republiku Srpsku bez podrške u ekonomskom i svakom drugom pogledu, kao i da će izaći sa predlogom kako da u budućnosti vodimo dijalog sa Bošnjacima. Predsednik Vučić izrazio je danas uverenje da će do početka septembra biti usvojene nove mere za dalji podsticaj rađanja u zemlji. Kako je pojasnio, reč je o tri promene, a to su uvećane novčane naknade za trudnice i porodilje, zatim rešavanje određenih zakonskih poteškoća koja se tiču rada trudnica i porodilja, te uprošćavanje birokratskih procedura za vantelesnu oplodnju. Prema posljednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 290 osoba od testiranih 10.446 uzoraka. Od posljedica zaraze preminule su još 3 osobe. Na respiratoru je 11 pacijenata. Kako RTS saznaje, u sredu će biti održana sednica kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa. Posljednjih nekoliko dana raste broj novo zaraženih koronavirusom. Stručnjaci ističu da nas brojevi upozoravaju na to da je četvrti talas pred nama i da će na udaru biti nevakcinisani, te da je neophodno ubrzanje vakcinacije. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsa Đerlek rekao je da je trenutna epidemijska situacija u Srbiji kompleksna i da za mjesec dana može biti zabrinjavajuća. Na međunarodnom festivalu International Baltic Ethnic Fashion Festival u Rusiji, koji se ove godine održao u Sankt Petersburgu, u kategoriji modna fotografija prvo mjesto je osvojio srpski fotograf Pavel Surovi iz Kisača, ujedno i direktor kulturnog centra Kisač sa umetničkim projektom koji obuhvata arhaične narodne nošnje pod nazivom Korona, odnosno Kruna. O pobedniku je odlučivao 25-člani žiri koji je sastavljen od uglednih doktora i profesora primenjenih umetnosti univerziteta, modnih dizajnera i ljudi iz show biznisa iz celog sveta. Surovi je dobio 141,5 od maksimalnih 150 bodova, što predstavlja i najbolji rezultat na celom festivalu. Žiri je konstatovao da su fotografije Pavela Surovog kvalitetom u rangu svetskog modnog časopisa Vogue. Igra svetla i senki je po njima na nivou jednog Karavađa. Srpski fotograf Pavel Surovi sa svojim novim umetničkim etno art fashion projektom Korona predstavio je Srbiju na takmičenju u Rusiji. Projekat Korona prikazuje jedinstven spoj umetnosti i etnologije, tradicije i modernog doba kao istorijsko-nacionalno obeležje u domenu modnog dizajna. Žiri je doneo odluku da fantasmagorične fotografije Pavela Surovog budu ove godine ištampane na torbama sa nagradama za učesnike Međunarodnog festivala, čime je na još jedan način nagrađen i prezentovan profesionalni umetnički rad srpskog fotografa. U četvrtak 29. jula po rasporedu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine biće održana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. Transfuzijom mobil pokrajinskog zavoda biće parkiran ispred zgrade opštine Stara Pazova. Crveni krst opštine poziva sve humane sugrađane da se odazovu najavljenoj akciji. Tretman uništavanja larvi komaraca na teritoriji opštine Stara Pazova odvijaće se u periodu od utorka 27. jula do subote 31. jula. Larve komaraca prskaće iz aviona oko 7 časova izjutra i to preparatom Vectobac VG koji nije opasan za pčele. Prskaće se vodene površine, kanali, reke i bare i to u predelu Podunavlja, odnosno kanala Budovar, Belegiških Ada i Dunava.
Na naplatnim stanicama na autoputevima u Republici Srbiji nema zadržavanja vozila, saopštilo je danas javno preduzeće Putevi Srbije. Prema informacijama Uprave granične policije, putnička vozila na ulazu u zemlju na graničnom prelazu Preševo čekaju 40 minuta, a na prelazu Kotroman na ulazu u zemlju 30 minuta. Reprezentativka Srbije u tekvondu Milica Mandić osvojila zlatnu medalju na olimpijskim igrama u kategoriji iznad 67 kg. Mandić je u finalu pobedila Dabin Lee iz Koreje sa 10-7. To je prva zlatna medalja za Srbiju u Tokiju, a druga za Milicu Mandić u karijeri jer je olimpijska šampionka bila i u Londonu 2012. godine. Reprezentacija Srbije u basketu 3-3 pobedila je danas takmičare iz Rusije i sa maksimalnim učinkom završila prvu fazu olimpijskih igara. Srbija je još ranije obezbedila prvo mesto i direktan plasman u polufinale olimpijskih igara. Polufinalni dueli igara u Tokiju igraće se već sutra. Sutra će biti pretežno sunčano i veoma toplo uz izolovani razvoj oblačnosti ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Jutarnja temperatura do 24, a maksimalna dnevna do 38 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.